Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je na konferenciji za novinare sa crnogorskim predsednikom Jakovom Milatovićem da je za nas Crna Gora jako važan partner, ne samo iz ekonomskih razloga, već i zbog tradicionalne bliskosti dva naroda. Složili smo se da je bitno imenovanje ambasadora, rekao je Milatović i istakao da se njegovom posetom okreće novi list u odnosima dve zemlje. Vučić je priredio Milatoviću svečani doček ispred Palate Srbija, a zatim je usledio sastanak dvojice predsednika i plenarni razgovori delegacija. Milatović je istakao da je Srbija Crnoj Gori najveći trgovinski partner, značajna je saradnja u oblasti turizma, a Srbija je i najveći investitor u Crnoj Gori. Sutra, kada se obeležava Svetski dan stanovništva, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj odlučio je da pruži svojim sugrađanima pomoć u vidu merenja krvnog pritiska i šećera u Staropazovačkom parku potpuno besplatno od 8 do 12 časova. Irena Radinović, PR Doma zdravlja, kaže da su to jedni od najčešćih i najpotrebnijih kontrola koje se vrše, a građani će moći ovom prilikom bez zakazivanja i čekanja da provere svoje stanje. Svi koji tog dana budu u prolazu moći će, pored navedenih pregleda, da se posavetuju i sa lekarima opšte prakse i medicinskim sestrama koje će biti na raspolaganju za sva dodatna pitanja. Cilj je da se na ovaj način osoblje Doma zdravlja približi ljudima, da pokažu da su dostupni i da žele da naša opština bude što zdravija. Povodom 12. jula Petrovdana slave sela Golubinci, mladi pevač iz Nove Pazove Zoran Petrović Zole u pratnji vrsnih muzičara i kolega prirediće sugrađanima veče za pamćenje ispred dvorca Šlos. Nakon dugo vremena na ovoj prelepoj lokaciji održat će se koncert koji će uveličati slavu i doneti Golubinčanima i ostalim posetiocima neku novu energiju koja će podići celo selo na noge. Moći će da se čuju različiti žanrovi za svačiji ukus koje je ovaj iskusni sastav izvodi bez greške, a koncert će početi u 21 čas. Realizaciju ovog događaja podržala je opština Stara Pazova i mesna zajednica Golubinci. Nova Pazova juče je bila domaćin spektakularnog događaja pod nazivom Speed Hunt Car Show. Ovaj događaj privukao je brojne zaljubljenike u automobile i ljude koji uživaju u estetici i u tehničkim detaljima automobila. Manifestacija je dokazala da automobili mogu biti više od prevoznih sredstava. Oni su deo naše kulture, strasti i stila života. Svaki automobil je bio jedinstven na svoj način i svaki je privlačio pažnju posetilaca svojim dizajnom, bojom, modifikacijom ili zvučnim sistemom. Manifestacija je bila humanitarnog, takmičarskog karaktera. Ista je pokazala da opština Stara Pazova gaji veliku ljubav prema automobilima, ali i da ima aktivnu zajednicu koja se okuplja oko ove strasti. Speed Hunt Car Show je bio idealna prilika za sve zaljubljenike u automobile da se okupe, razmene iskustva i uživaju u jedinstvenoj atmosferi koju samo ovakav događaj može pružiti. Na putu u Inđija Stara Pazova biće obustavljen i dalje saobraćaj sve do 31. jula zbog radova na rehabilitaciji. Alternativni putni pravac je put Inđija Putinci ili put Putinci Stara Pazova, saopštilo je javno preduzeće Putevi Srbije. U akciji pojačane kontrole saobraćaja koja je sprovedena tokom vikenda, kontrolisano je više od 35.000 vozila i otkrivena su 7.304 prekršaja. Načelnik Uprave saobraćajne policije Slaviša Lakićević precizirao je da je otkriveno 940 prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, 37 pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, 1918 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa, 462 prekršaja nepropisnog korišćenja mobilnog telefona tokom vožnje, kao i 94 prekršaja nepropisnog prevoza dece u saobraćaju.
Superligaš, kuglaški klub Jadran iz Golubina sa povodom seoske slave Petrovdana organizovao je tradicionalni turnir u kuglanju. Na turniru međunarodnog karaktera učestvovale su ekipe Crvene zvezde iz Beograda, Metalce iz Gornjeg Milanovca, Rudara iz Prijedora, Miloša Obilića iz Beograda i domaćeg Jadrana. Ovaj turnir pružio je priliku kuglašima da se druže, takmiče i pokažu svoje veštine, ali i da promovišu svoj sport i doprinesu očuvanju tradicije ovog kraja. Svi učesnici, posetioci i organizatori izrazili su zadovoljstvo zbog uspešnog održanog turnira te nadu da će se tradicija nastaviti i naredne godine. Petrovdanski turnir u kuglanju je definitivno postao događaj koji se sa nestrpljenjem očekuje svake godine u Golubincima. Pavle, Elena i Strahinja, mladi Novopazovčani, prepoznali su potrebu za sportskim aktivnostima u svom mestu. Umesto da čekaju da se nešto desi, odlučili su da preuzmu inicijativu i organizuju sopstveni fudbalski turnir koji su nazvali PES, simbolično spojivši početna slova svojih imena. Sa entuzijazmom u srcima i podrškom svojih roditelja, mesne zajednice i mnogobrojnih sponzora, deca su preuzela inicijativu i uspešno sprovela čitav projekat. Ovaj događaj nije bio samo fudbalski turnir, već i prilika za mlade da se okupe, steknu nova prijateljstva i pokažu svoje sportske veštine. Deca su se pobrinula za sve aspekte turnira, uključujući i organizaciju rasporeda utakmica, obezbeđivanje sportske opreme i nagrada za pobednike. Deca iz Nove Pazove pokazala su da su u stanju da ostvare svoje ciljeve kada veruju u sebe i rade zajedno kao tim. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren u Vojvodini i istočnoj Srbiji, povremeno jak severozapadni. Najniža jutarnja temperatura do 22, najviša dnevna sutra do čak 35 stepeni. Narednih dana bit će sve više temperature. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.